Fiskulturna sala u Ledincima ima veliki značaj za učenike, jer prvi put dobijaju moderno opremljenu fiskulturnu salu u kojoj će moći da se na efikasan način realizuju časovi fizičke kulture, kao i dodatne aktivnosti kroz akciju Besplatan sport u školama koje grad organizuje. Ova škola inače broji 180 đaka, a do sada se nastava fizičkog odvijala u učionicama u vrlo lošim uslovima. Ovo će mnogo da znači za učenike naše škole. Sala je počela da se gradi početkom godine 2016. negde u februaru, martu. Završena je krajem 2017. Površina sale je 800 kvadrata, s tim što znači ima teren za košarku, teren za odbojku, za rukomet, mali fudbal i za sve ostale pojedinačne i grupne sportove. Grad je u poslednje vreme stavio akcenat na to da sport bude dostupan svoj deci i školarcima, te praktično trenutno u gradu sve škole već imaju ili završavaju izgradnju fiskulturnih sala, rekao je prilikom obilaska gradonačelnik. Ovo je jedna jasna poruka da grad vodi računa o svim delovima, da su za nas jednako bitni i Ledinci, i stari Ledinci, i Kamenica, kao što su nam bitni i Kovilj, i Begeč, i Stepanovićevo, i Kisač, kao što nam je bitan i Liman, i Limani, Detalinara, Bulevari, sve ono što čini Novi Sad tako za nas specifičnim, bitnim i najvoljenijim gradom. Ova investicija finansirana je sredstvima iz budžeta grada preko Uprave za obrazovanje u iznosu od 75 miliona dinara. Fiskulturna sala je opremljena tribinama, građena po principu energetske efikasnosti, a zagrevaće se sistemom toplotnih pumpi. Plus je grad Novi Sad, odnosno Uprava za obrazovanje, investirala je 35 miliona dinara za toplotne sisteme za osnovnu školu Jovane Ivanović Zmaj u Kamenici, znači oko 105, nešto više od 105 miliona dinara je grad iz budžeta izdvojio samo za ovu školu, što mislim da nas čini zaista ponosnim na te rezultate, ali ne želimo na tome stanemo. Juče smo na sednici gradskog veća usvojili investicione planove za osnovne srednje škole, za predškolsku ustanovu i ti investicioni planovi u ukupnom iznosu dolaze do budžetskih izdvajanja od oko 750 miliona dinara za 2018. godinu. Ovim dokumentom garantovano je dalje ulaganje u osnovne i srednje škole na teritoriji grada, kao i u predškolsku ustanovu, zaključio je gradonačelnik.